Zemljoljuba si jak se grune nove zemlje, o kojoj pevam bez predaha i u kojoj svetli prah mojih predaha. Blagosiljam sofre i kolevke, zahvala što smem izaći pred pretke, nekim se dimnjaci na kućama dime, sve dok ukućani slave krsno ime. Želim da poživim, ostarem i umrem, u zemlji Srbiji i da budem grumen ove zemlje o kojoj pevam bez predaha i u kojoj svetli prah naših predaka. Bravo.